U subotu na veliki pravoslavni praznik Đurđevdan u derbiju druge opštinske lige Obrenovca na parku Kneževa snage su odmerile ekipe fudbalskog kluba Rojkovac i fudbalskog kluba Zadrugar iz Orašca. Domaći fudbaleri slavili su rezultatom 5:2. Dupli strelci za Rojkovac bili su Milosavljević i Ilić, dok je jedan pogodak postigao Joksimović. Golove za Orašac dali su Srećković i Živković. Čestitao bih igračima Rojkovca, opravdali su ulogu favorita, odigrali su borbenu utakmicu i zasluženo pobedili. Naša igra, trudili smo se, mislim da su bili bolji danas i želim sreću nastavku takmičenja. Novi trener fudbalskog kluba Rojkovac, Dragan Gavrilović, bio je zadovoljan ishodom derbija. Mislim da je utakmica zaslužila epitet derbija i da jedna ekipa i druga su pokazali izuzetnu borbenost. Za tu nijansu smo mi bili bolji i rezultat 5:2 mislim da je realan odnos snaga na terenu, jer oni su dali iz naše dve greške golove, tako da nisu prikazali ni jednu šansu. Žao mi je što, nažalost, jedna od ekipa neće proći dalje, jer i Trstenica je tu. Vidjet ćemo ko će biti, ja se nadam da ćemo mi ući u viši rang. Pa znate šta, mi imamo 3 kola do kraja, mi idemo na svaku utakmicu na pobedu, tako da nam je tako svejedno ko je protivnik. Znamo ko je Jasenak, Crvena zastava i Verić, ali za nas je to tako svejedno. Jedan od najboljih strelaca u takmičenju, Nemanja Milosavljević, zahvalio se na sjajnoj podršci navijačima svog kluba. Pokazali smo danas da vredimo, svaka čast publici što je došao u velikom broju, stvarno su pokazali da su 12 igrač. Ova druga ekipa pokazala je da zaslužuje tu gde jeste. Trudili smo se, odigrali smo fantastično danas, što se i pokazalo rezultatom od 5:2. Ništa, nastavljamo dalje, idemo dalje u viši rang, daćemo sve od sebe. Hvala svima što su došli i dođite sljedeći put. U redovima Rojkovčana ponovo se svojom odličnom igrom istakao Vuk Ilić. Pa kao što ste mogli vidjeti, ekipa Zadrugara je jedna organizovana ekipa. Nije malo dati nekoj ekipi 10 gola, oni su to uradili u prethodnom kolu. Malo smo, što se kaže, razdrmali, radili smo teško, trenirali smo. Dočekali smo ih ovde, mogu slobodno kažem, prijateljski. Nismo ih baš prijateljski ispratili, dali smo im 5 gola, mogli smo možda i više, ali dobro. Oni su nam dali 2 gola na sreću, smijem slovno kažem, možda su samo u prvih 5 minuta imali 2 prilike, posle toga ništa ozbiljnije, tako da smo mi na kraju uspjeli u zadnjih 10 minuta postignemo 2 gola i privedemo utakmicu u kraju. Naredno kolo druge opštinske lige na programu je u subotu, 13. maja, sa početkom od 17:30.